Repertoar za septembar javne ustanove Centar za kulturu Pljevlja otvara se koncertom na harmonici, klasični savremeni zvuci našeg sugrađanina i profesora škole za osnovno muzičko obrazovanje Nemanje Potparića. Što se tiče same koncepcije koncerta, on će se malo razlikovati od sadašnjih mojih koncerata, jer par godina unazad, kao što vam je poznato, sam nastupao uglavnom u duu sa svojim duom Neste. Ovo je malo koncert drugačije koncepcije, gdje ću nastupiti sa svojim solističkim koncertom, izvodit ću kompozicije koje su isključivo komponovane za solo harmoniku, kao što i sam naziv koncerta glasi, klasični i savremeni zvuci, znači proći ćemo kroz različite vremenske epohe kompozitora, gdje ćemo se dotaći od klasicizma pa sve do modernog doba. Gošće na koncertu su već sada bivše učenice škole za osnovno muzičko obrazovanje Asja Dragašević i Ana Sokić. Kada imate koncert gdje nastupite sa jednim mladim ljudima sa kojima ste stvarali na časovima neku muziku i kada ste to uradili do jednog nivoa da je to za jedan koncert, onda mi bude još više drago što neću samo biti ja na tom koncertu, nego će biti učenici jer smo nešto zajedno radili, stvarali i doveli do kraja uspješno. Globalni podaci pokazuju da je organizacija koncerata klasične muzike u blagom padu. Potparić napominje da bi trebalo svaki mjesec da se organizuje neki vid umjetničkog projekta, solo koncerti, kamerni sastavi ili koncert kora. Pomenuta praksa bi uticala na svijest ljudi o značaju ove vrste muzike. Koncert je zakazan za ponedjeljak, 4. septembar u 19 časova u javnoj ustanovi Centar za kulturu Pljevlja.